Tačka broj 11. Izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana implementacije strategije razvoja opštine Šamac za 2016. godinu. Molim predlagača, šefa službe za lokalne komunikacije da da uvodnu reč. Poštovana predsednice, članovi kabineta, gospodine potpredsedniče, mediji, gosti, želim sve da vas pozdravim. Izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana implementacije strategije razvoja od 2016. godine sačinjen vlastnosti, odnosno po metodologiji razvojnog programa Ujedinjenih nacija, odnosno UNDP-a. Implementacija je predviđena da se implementira dva projekta, od toga je u 2016. implementirano 25 u vrijednosti oko 16,5 miliona maraka. Izveštaj je sačinjen da pokaže stanje po sektorima, a ti sektori su definisani u samom strategiji razvoja. To su prije svega sektor za ekonomski razvoj, sektor za društveni razvoj i sektor za zaštitu i unapređenje životne sredine. Glavna strateška ostvarenja su postignuta prije svega u implementaciji, odnosno realizaciji i sanaciji šteta koje su nastale u maju mjesecu 2014. godine. Analizom finansijskih pokazatelja došlo se do određenih zaključaka, tako da pojedine finansijske projekcije nisu precizno baš prezentovane u samoj strategiji i kroz projekte koje su izrađene za te projekte. Primjera radi naveo bi recimo projekat fekalne kanalizacione mreže za naselje Tišina po strategiji koji je, taj projekat je uvršten u samu strategiju, njegova vrijednost je prikazana od 490.000 maraka. Međutim, po glavnom projektu koji je izradio Odin, DOO vrijednost je negdje preko 1.708.000 maraka. I na kraju želio da istaknem da su na kraju izveštaja predočeni zaključci i preporuke na osnovu kojih bi se težilo ostvarenju na još boljih rezultata pre samoj realizaciji strategije za duh razvoja. Hvala. Otvaram diskusiju. Da li neko želi reč? Ako nema prijavljenih za diskusiju, pristupimo glasanju. Ko je za izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana implementacije strategije razvoja opštine Šamac za 2016. godinu? Protiv? Uzdržanih? Nema. Sada, 17 prisutnih odbornika, svih 17 odbornika je glasalo za, niko nije glasalo protiv i uzdržano. Konstatujemo da je izveštaj